Bosna i Hercegovina. I njene ljepote iz druge perspektive. Nebo i zemlja. Krajnjem sjeverozapadu Bosne i Hercegovine smještena su dva grada, poznata po bogatoj kulturnoj i istorijskoj baštini. Maleni, ali nezaobilazni gradovi Bosne i Hercegovine. Danas letimo iznad Velike Kladuše i Bužima. Veliku Kladušu često nazivaju i vrata Bosne, jer se zbog geografskog položaja na njenom području nalazi najzapadnija granica Bosne i Hercegovine. Najstariji pisani dokumenti o Velikoj Kladuši potiču od 1280. godine. Smatra se da je dobila naziv po svom prvom vladaru Kladaru. Područje Kladuše, zbog povoljnih prirodno-geografskih uslova, bilo je naseljeno već u davnoj prošlosti. Na zaravni Brežuljka, iznad rijeke Graborske, osnovan je stari grad u kojem je stolovao kralj. Dok se u podnožju Brežuljka, ispod starog grada, odvijala svakodnevnica nižih slojeva društva. Bitno je istaći da Kladuška utvrda, kao i dio grada ispod utvrde, u toku srednjeg vijeka nisu pripadali bosanskoj državi, nego su bili dio Ugarskog kraljevstva. Bedemi i kamene kule svjedoče o postojanosti i dugotrajnosti starog grada. Grad je u potpunosti obnovljen 70. godina prošlog vijeka i pretvoren u hotelsko-ugostiteljski kompleks, u čijem se sastavu nalazi 16 kuća, izgrađenih u starobosanskom stilu. Naselje je projektovano tako da podsjeća na krajiško selo, što ovo mjesto čini jednim od spomenika kulture Bosne i Hercegovine. U centru grada nalazi se gradska džamija, izgrađena 1901. godine. Prema predanjima stanovnika Kladuše, navodi se da su specijalni majstori iz Primorja 3 godine klesali kamen za ovu džamiju. Crkva Svetog Georgija u Velikoj Kladuši zaštićen je nacionalni spomenik. Nekoliko puta je obnavljana i adaptirana, tako da danas svojom arhitekturom uljepšava centralni dio grada. Centar Velike Kladuše obiluje mnoštvom visoko izgrađenih šarolikih zgrada, ustanova, vjerskih objekata i škola. Ovdje živi preko 44.000 stanovnika, te se svrstava među najgušće naseljene opštine u Bosni i Hercegovini zbog izuzetno velikog broja ljudi na maloj geografskoj površini. Prije 40 godina Velika Kladuša je ostvarila najveći privredni procvat u istoriji svog postojanja.
tada je bio ostvaren ravnomjerni privredni razvoj opštine kao cjeline, jer su praktično na području svake mjesne zajednice izgrađeni privredni kapaciteti poljoprivredno-prehrambenog kombinata Agrokomerc. Ovaj grad bio je pokretač privrede, ne samo Bosne i Hercegovine, već i tadašnje Jugoslavije. U Agrokomercu je bilo zaposleno 12.000 radnika. Radilo se u tri smjene. O veličini ove firme svjedoči podatak da su godišnje proizvodili 196 miliona jaja i 8870 tona mesa. Mjesto za odmor, šetnju i rekreaciju stanovnika Kladuše, ali i posjetioci ovog grada mogu pronaći u gradskom parku omladinske radne brigade. Ipak, mnogima najdraža lokacija za odmor udaljena je nekoliko kilometara od centra grada. Jezero Kvrkulja prirodni je rezervat za patke, ali i ribogojilište. Na jezero svakodnevno dolaze posjetioci radi šetnje, kupanja ili samo radi odmora. Kilometara udaljen od Velike Kladuše nalazi se Bužim. Po svom prostornom okruženju miran tradicionalni bosanski grad sa okolnim brdima i brežuljcima te prijatnom klimom i potocima. Područje ove opštine bilo je naseljeno i prije dolaska Rimljana u ove krajeve. Kasnije se stanovništvo ovog područja počelo baviti zemljoradnjom, stočarstvom i trgovinom. Najvažniji kulturno-istorijski spomenici su stari grad Bužim i stara drvena džamija. Također, izrazito su neobični muslimanski mezarluci sa starim osmanskim, odnosno krajiškim nišanima, koji su dosta rasprostranjeni na ovom području, a karakteristični su zbog izuzetno velikih dimenzija. Stari grad Bužim je tvrđava oko koje su bila smještena naselja. Bio je jedan od najvećih starih gradova u krajini. A čuvali su ga dizdari i stražari. Na ovom velikom srednjovjekovnom zdanju mogu se vidjeti ostaci donžon kule, puškarnice, tamnice, bedemi, kao i ostaci zidova stare džamije. Grad predstavlja nevjerovatnu renesansnu građevinu koja je bila vojna utvrda i plemički dvorac. Drvena džamija sa drvenim minaretom nalazi se ispod starog grada. Sagrađena je u 18. vijeku i smatra se da je najstarija drvena džamija na čitavom Balkanu. Unutrašnjost joj je orijentalna, sa podom prekrivenim šarenim ćilimima. U centru grada nalazi se veliki broj kompanija i fabrika koje zapošljavaju mlade ljude i čine ovu opštinu jako naprednom. Bužim je dom za preko 22.000 stanovnika. Uz dolazak jeseni, sa svih strana Bužima, može se osjetiti miris pečenog kestena, pri čemu je ovo mjesto i prepoznatljivo, jer su šumski predjeli bogati kestenjastim plodovima. Bosna i Hercegovina i njene ljepote iz druge perspektive. Hey.
i zemlja.